Džin je nastao, makar svi smatraju da je njegovo porijeklo iz Velike Britanije, a zapravo je nastao u Nizozemskoj. Sasvim slučajno otkrio ga je, napravio prvu verziju džina, jedan liječnik koji je pokušavao riješiti tegobe bubrega. Ustanovio je da eterična ulja borovice imaju jako dobar učinak protiv bolesti bubrega i zapravo je davao ljudima da konzumiraju te bobice. Međutim, ako ste ikad probali, te bobice su jako trpke, intenzivnog okusa i jako ih je teško tako konzumirati. I onda je zapravo došao na ideju da natapa te bobice u nekom alkoholu koji je u to doba imao kod sebe. To je uglavnom bio žitni alkohol loše kvalitete i natapanjem ili maceracijom tih bobica u alkoholu zapravo dolazilo do ekstrakcije aromatičnih tvari, eteričnih ulja i zapravo je nastao prva verzija džina koju su onda ljudi pili isključivo iz medicinskih razloga, znači kao lijek. Evo, tako da je to piće zapravo lijek i još i dan danas ga možemo tako smatrati jer je izuzetno ljekovit upravo zbog tih eteričnih ulja iz borovice.